U susret Uskrsu koji se slavi po gregorijanskom kalendaru u nedjelju 31. marta, članovi opštinskog odbora Srpske napredne stranke delili su prikladne poklone za ukrašavanje jaja kod pijace. Ovom prilikom u ime opštinskog odbora Srpske napredne stranke Bogdan Miljević je izjavio: "Okupili smo se povodom Uskrsa da čestitamo našim sugrađanima koje slave Uskrs po gregorijanskom kalendaru i opštinski odbor Srpske napredne stranke je tom prilikom pripremio neke male poklone koji će njima značiti prilikom pripreme njihovog Uskrsa." Simbolični pokloni kao što su boje i sličice za jaja prijatno su iznenadili i obradovali naše sugrađane.